Pa danas sam bio u Bilećku specijalne bolnice Risen, upravo da bi se neposredno uvjerio u stanje povrijeđenih državljana Republike Srbije u minuloj saobraćajnoj nesreći i mogu da kažem da su pacijenti smješteni u specijalnoj bolnici Risen stabilnog stanja, urednih vitalnih parametara. Imamo 5 pacijenata na jedinici intenzivnog liječenja još uvijek, par je na odjeljenju. Već juče je otpušteno oko 7 pacijenata koji su, da kažem, bili dobrog opšteg stanja sa nekim manjim povredama, tako da mogu da izrazim zadovoljstvo u smislu reakcije hitne medicinske pomoći kao i specijalne bolnice Risen na adekvatnom transportu pacijenata, trijaži i jednom organizovanom i brzom zbrinjavanju koje je, da kažem, rezultiralo adekvatnim zdravstvenim stanjem trenutnim naših pacijenata. Jedno maloljetno lice je smješteno u kliničkom centru Crne Gore. Radi se o težim povredama, opasnim po život i, kažem, prati se intenzivno u jedinici intenzivnog liječenja i praktično je još uvijek nezahvalno govoriti o prognozi, ali se poduzima sve što je u našoj moći zdravstvenog sistema da se prevaziđe i ta životna kriza. Pacijentkinja u kliničko-bolničkom centru Kotor također je adekvatno zbrinuta i očekujemo da će biti otpuštena narednih dana na kućno liječenje. Ono što bih vas pitala vezano je za doktorski tim specijalne bolnice Vaso Ćuković u Risnu, koji je prema svemu što smo mogli vidjeti izuzetno profesionalno i efikasno odgovorio na zbrinjavanje velikog broja povrijeđenih nakon teške saobraćajne nesreće. Koji su prioriteti ministarstva kada je riječ o daljem razvoju ove zdravstvene ustanove i da li planirate dodatna ulaganja u kadar, opremu i infrastrukturu? Pa, apsolutno, opet kažem, lično sam se i uvjerio u dobru reakciju sistema, posebno specijalne bolnice Risen koja je bila, da kažem, prva na liniji udara u ovoj nesreći. Ono što je, da kažem, dobro jeste da smo upravo prošle godine otvorili bili ovo prijemno odjeljenje i urgentno odjeljenje, o čemu su mi svjedočili ljekari da je bilo vrlo bitno u ovoj situaciji gdje je na adekvatan način mogla se sprovede trijaža i primi taj veći broj pacijenata i činjenica je da se pokazalo da ta infrastrukturna ulaganja itekako pomažu u zbrinjavanju i rješavanju ovakvih kriznih situacija. Tako da u narednom periodu jeste plan da se upravo i stabilizuje prvo proces nadbijevanja same bolnice potrošnim materijalom, protezama koje smo naveli, da se stimuliše srednji medicinski kadar, da ostane u bolnici adekvatnim stimulacijama i kroz platu i drugim uslovima. I ono na čemu radimo također sa novim menadžmentom bolnice jeste da poboljšamo uslove i života samih zaposlenih, obzirom da oni, kažem, ovdje borave i žive u pomoćnim objektima, neki od njih u krugu bolnice, da znači malo se posvetimo i tom rješavanju egzistencijalnog pitanja srednjeg medicinskog kadra i na taj način praktično ih odobrovoljimo i proizvedemo jedan pozitivan impuls da se veći broj upravo takvog specijalizovanog kadra zapošljava u bolnici. Da li će vlada nakon ove saobraćajne nesreće pokrenuti vanrednu analizu bezbjednosti na magistralnim putevima i kada građani mogu očekivati konkretne mjere? Pa to je više pitanje, da kažem, za druge resore. Ono što je činjenica, mislim da treba, znači, naravno, podrobno analizirati sve što je eventualno dovelo do same nesreće. Ono što je nama, da kažem, posebno važno jeste da na ovaj način smo preispitali malo i kapacitete i reakciju samog zdravstvenog sistema i, da kažem, onako adekvatnom analizom i same ove reakcije pogledati eventualno i šta to može da se unaprijedi, iako je, da kažem, bila reakcija dobra, uvijek može i to i bolje i, da kažem, organizovanije i da se spremimo i za neke eventualno buduće situacije, jer nikada ne možemo predvidjeti toki dešavanja koja mogu se dese i bitna je ta spremnost zdravstvenog sistema i u narednom periodu. Hvala.